Odbojkašice Jedinstva iz Stare Pazove i ove sezone će igrati na međunarodnoj sceni u kupu izazivača. Prvu utakmicu će igrati u Hali Park protiv mađarske ekipe Fatum Njireć Hazi, a pripreme za ovu utakmicu su u punom jeku. Predsjednik kluba Bogdan Mamuzić, koji već ima iskustvo u organizaciji ovakvih utakmica, naglašava da će u Jedinstvu preduzeti sve neophodne mere kako bi sve proteklo u najboljem redu i kako bi to bio još jedan veliki sportski događaj za našu opštinu. Ko je pratio pripreme za prošlogodišnje utakmice koje smo organizovali ovdje u Hali Park, vidit će iste ljude ovdje, tako da tim je isti, način rada je isti, propozicije su malo nešto izmenjene, ali to neće uticati preterano na našu organizaciju. Ono što je najvažnije, a to je da hala bude puna, da pokušamo 1000 ljudi da dovedemo u Halu Park, i to je najteži deo priprema utakmica. A ovo tehnički deo ide svojim putem i to je uhodano i ne očekujem tu nikakav problem. Osnovni problem će biti kako animirati građane Stare Pazove i okoline da dođu sutra u 19 časova i da prisustvuju jednoj međunarodnoj utakmici. Kao i prošle godine, i ovog puta u organizaciju utakmice uključila se i opština Stara Pazova. Velibor Katić, načelnik odeljenja za sport i omladinu, očekuje istinski sportski događaj i veruje u uspjeh ekipe iz Stare Pazove. Drugu godinu za redom, to je, ponavlja se neki taj uspjeh, možda slobodno reći, bisera sporta opštine Stara Pazova, ženske odbojke, da igra taj CEV Challenge Cup. U prvom kolu nam dolaze te Mađarice. Mislim da je klub kao klub, igračice su spremne da pruže svoj maksimum, ja se nadam pobedi. Opština Stara Pazova u saradnji s njima doprinula je u organizaciji maksimalno koliko se od nas tražilo i mislim da je sve spremno za sutrašnji spektakl. Katić najavljuje i organizovani dolazak velikog broja sportista iz drugih klubova da podrže odbojkašice Jedinstva na utakmici protiv mađarske ekipe. I dok u klubu preduzimaju sve mere da organizacija utakmice protekne u najboljem redu, trener Jovo Caković sa igračicama kuje planove kako da se ostvari dobar rezultat i na revanš za dve nedelje ode sa 3 boda. Igračice su dobro raspoložene i pored nešto slabije forme u prvenstvu, a raduje povratak u ekipu tehničara Medarević i Libera Đukanović, dok će i ovog puta zbog povrede izostati Maja Jovanović. Kada govori o snazi protivnika iz Mađarske, trener Caković naglašava. Ja sam pre 7 dana sagledao njihov neki letošnji video s nekih prijateljskih utakmica, 1-2 utakmice, a juče nam je preko dana stiglo i video putem naših, ja kažem, kontakata, jer Mađarska liga se ne snima i nisu obavezi da oni te utakmice postavljaju nekav sajt. Putem naših kontakata u Mađarskoj mi smo juče dobili video njihove posljednje utakmice koje su igrali u petak protiv ekipe Beke Šabe. Ja sam je sagledao. Danas ćemo pogledati taj video zajedno sa ekipom i nadam se da ćemo mi imati adekvatan odgovor za njih. I iskreno vam kažem, ja verujem u dobar rezultat. U suštini, šta je bitno u našoj igri? Bitno je da mi odigramo na svom nivou, da budemo na ozbiljnom nivou, ozbiljan pristup, a ja se onda ne bojim, još jednom kažem za rezultat. Imamo posljednje video. Utakmice između odbojkašice Jedinstva i ekipe Fatum Njireć Hazi će se igrati u sredu u Hali Park, počeće u 19 časova. Iz kluba pozivaju navijače da u što većem broju daju podršku ekipi sa tribina i apeluju da dođu na utakmicu ranije kako bi se izbjegle gužve. Revanš je 25. novembra u Mađarskoj.